Najbrža mreža, novi paketi, lokatori koji prate, ljubimce, vozila, samo su dio Telekom ponude. Novosti iz kompanije donosi Matija Otašević. Matija, dobar dan. Znamo se, nećemo se persirati. To smo Naravno. dogovorili. Dobrodošao. Dobar, Bolje te našao. Nedavno ste oborili rekord kada je riječ o brzini mreže, ali tu niste stali. A, rekord smo oborili prvo u martu, na testiranju naše mreže kada smo postigli 925 megabita po sekundi, dakle u realnim uslovima u živoj mreži, prvi u Crnoj Gori i to je brzina dvostruko veća od prethodno izmjerenih u našoj zemlji. Međutim tu nismo stali, nastavili smo kao što kažem nadograđujemo i da da razvijamo mrežu tako da smo nedavno u komercijalnoj mreži, dakle za sve građane pustili, omogućili smo im pristup internetu po brzinama od 500 megabita po sekundi u vjerovatno najpopularnijem i najposjećenijem dijelu grada, u City Quartu, naročito u dijelu oko oko dva shopping centra City Mola i Delta City-a. I to je na neki način ovaj, naša želja da korisnicima pružimo vrhunsko iskustvo u provjereno najbržoj mreži u Crnoj Gori. Sa druge strane, budući da je Crnogorski Telekom lider u, po broju postpaid korisnika iz godine u godinu, ovo je također jedan od načina da svima onima koji su prepoznali kvalitet naše mreže i servisa, Da, da im se zahvalimo na ukazanom povjerenju i da unaprijedimo tu uslugu. Također, u Agencija za elektronske komunikacije koja vrši redovna mjerenja kvaliteta mreže u aprilu je objavila rezultate po kojima, crnogorski, po kojima crnogorski telekom ima najbržu mrežu u Crnoj Gori, kako u gradovima, tako i u ruralnim područjima. Tako da smo na neki način povećavajući brzinu mreže, njen kapacitet i kvalitet, a više, to vrijedi naglasiti, više od polovine 4G saobraćaja u Crnoj Gori prođe kroz telekomobilnu mrežu. Želimo da svim našim korisnicima i svim sadašnjim, kako sadašnjim, tako i budućim, pružimo superiorno iskustvo surfovanja i uživanja u multimediji i u mobilnoj mreži Crnogorskog Telekom. Stižu vam novi korisnici, makar tokom ljeta. Počela da. je ljetna sezona i pripremili ste sjajne pakete za turiste. Počela je sezona i željeli smo da je također u istom duhu nastavimo analizirajući potrebe korisnika. Shvatili smo da je, da je najviše i najbolje što možemo da im damo da su besplatni gigabajti za uživanje u najbržoj, na najbržoj, najbržoj mreži u Crnoj Gori. I zbog toga smo u turističkim paketima, recimo u Turist 10 pripaid turističkom paketu, korisnicima poklonili, dakle, samom kupovinom i aktivacijom SIM kartice, bez ikakvih dodatnih obaveza i aktiviranja, čak 1000 gigabajta za surfovanje u našoj mreži. Međutim, besplatni gigabajti nisu karakteristika samo naših turističkih paketa, već i za naše rezidencijalne korisnike u Crnoj Gori, tako da smo u našem novom Freestyle prepaid paketu korisnicima, osim gigabajta koje dobijaju uz redovne dopune na nedeljnom nivou, dali 20 gigabajta mjesečno samo za uživanje u video i muzičkom sadržaju na YouTubeu. Besplatne, besplatne razgovore preko Viber i WhatsApp aplikacija i tako dalje. To je važno, trebalo bi sve te fotografije objaviti sa mora. Pa, naravno. <laughs> Matija, ono što je meni najzanimljivije u, u ovoj priči, Trenutno. To su lokatori. Pratite svjetske trendove i tehnologije negdje olakšava svakodnevicu. U porodi su kod vas nekoliko različitih vrste, ili tako? Da. Odlučili smo da baš u skladu sa svjetskim trendovima, a da olakšamo negdje svakodnevicu našim građanima, uvrstimo, proširimo ponudu naših pametnih uređaja i pametnih usluga sa dvije vrste lokatora. Univerzalnim lokatorom i autolokatorom. O čemu se radi? zahvaljujući ovim uh, uređajima, u svakom trenutku građani mogu da znaju gdje se nalaze njihovi kućni ljubimci, uh, njihovi, uh, njih, gdje, gdje je njihov bicikl, gdje su parkirali svoj automobil i tako dalje. Univerzalni lokator uh, je jako, mali, uh, jako mala spravica, uh, lako se montira, uh, otporna je na prašinu i na udarce, tako da je idealna za kućne ljubimce. Uz nju dolazi aplikacija preko koje, preko koje korisnici u svakom trenutku mogu da znaju gdje se nalazi njihov ljubimac, kuda se kreće, isti slučaj je sa biciklima i ono što je najvažnije mogu da označe sigurne zone u naprijed i da dobiju notifikaciju ukoliko lokator napusti tu sigurnu zonu, tako da su negdje obavješteni šta se dešava. Svjedoci smo koliko na društvenim mrežama i na portalima imamo oglasa gdje ljudi traže svoje nestale kućne ljubimce ili bicikle i tako dalje. Sa druge strane, autolokator je nešto veći gabaritima, ali ima bateriju koja traje 90 dana, također se lako montira i koristi. I ima aplikaciju koja korisnicima omogućava da prate istoriju kretanja svog vozila, da uh, u svakom trenutku mogu da ga lociraju i uh, što je opet poenta te aplikacije, da, da im se aktivira alarm i notifikaciju u slučaju krađe automobila. Lokatori koštaju 4,80 eura univerzalni lokator, odnosno 7,80 eura autolokator na mjesečnom nivou i u tu cijenu su uključeni cijene samog uređaja i interneta neophodnog za korišćenje. Nakon isteka ugovora, dakle nakon 12 ili 24 mjeseca, korisnik nastavlja plaća samo internet koji košta 1,90 eura mjesečno. Sigurno sam da su gledaoci dobili različite ideje o ovim lokatorima, ali važno je da se koriste za navedene varijante. O, definitivno ne, ne bismo preporu, ne preporučili eksperimenti sa njima, da će svakome pasti na pamet da eventualno prati nečije drugo kretanje. Matija, hvala mnogo na gostovanju. Hvala tebi.